ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala, od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, i da je Muhammed alejhi salatu ve selam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put i dopućeni, a koga on subhanahu ve teala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je neistiniti govor Allahov govor, a najbolje upute uputa poslanika alejhi salatu ve selam, a najgore stvari vjeri su novotarije. A zatim, osobina koja je ključ svakog dobra, koji uzvišeni stvoritelj Allah dželle ve ala voli, osobina koja je jedan od najljepših insanskih ukrasa, osobina koja čovjeka vodi ka džennetu, sebebi i razlog činjenja dobrih dijela, ostavljanja onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, osobina koju su svi Allahovi poslanici alejhimu salatu wasalam forsirali i kojoj su podučavali svoj narod, osobina kojoj se pored njene važnosti pridaje vrlo malo pažnje, malo se o njoj govori, a još manje se njoj poziva, pa ako se desi da ova osobina nestane kod čovjeka, onda to znači njegova propast, propast njegove porodice, a samim tim propast zajednice i jednog društva uopćeno. O kojoj osobini je riječ? Riječ je o stidu. Zbog njegove velike važnosti, kao što ste čuli s jedne strane, i njegovog nestajanja iz ljudskih života s druge strane, javlja se velika potreba da se nešto progovori o stidu, sa ciljem i nijetom da nam ovo što ćemo govoriti i čuti inša Allahu ta'ala bude razlog i sebeb da čuvamo ovu osobinu po svaku cijenu, i da ne dozvolimo nikako da izgubimo ovu osobinu iz naših života. Šta je to stid? Koje su njegove vrste i kolika je njegova vrijednost? Stid je, kao što kažu islamski učenjaci, osobina koja čovjeka podstiče da čini dobra djela, a odvraća ga od loših. Pa kada se kod čovjeka javi takav stid, stid koji ga podstiče da čini dobra djela, a ostavlja loša djela, onda je to taj pravi stid. Stid se dijeli na dvije vrste. Prva koja je urođena i druga koja se pridobija ili postiže vremenom. Ova urođena je prisutna kod svakog djeteta. I dijete se rađa u takvome halu da ima stida pri sebi, i to je ta urođeni stid. Druga vrsta je onaj kojeg čovjek pridobije vremenom. Ima ljudi koji
u jednom periodu svoga života izgube ovu urođenu stid zbog ostavljanja pokornosti Allahu dželle veala i odanosti grijesima. I onda u jednom periodu izgube stid ili veliki njegov dio ili stid u određenim situacijama. Zatim se pokaju Allahu, vrate se Allahu subhanahu wa ta'ala i onda polako pokušavaju da povrate taj stid koji su imali ranije. I onda oni koji su iskreni u velikoj mjeri to i uspiju da povrate. A ima i oni kod koji se primjećuju manjkavosti. I te manjkavosti su primjetne u govoru, to jeste u vulgarnosti, u bestidnosti u govoru i nekada prenošenju nekih bestidnih i nemoralnih događaja iz džahilijeta, iz perioda prije pokajanja. I odmah ti razumiješ i vidiš da ta osoba nije povratila taj potpuni stid koji je ranije imala. Jer se upušta u govor o tim stvarima, izgovara riječi koje su vulgarne i koje su bestidne. Zatim, koje su to vrijednosti stida? Mnogo je vrijednosti stida i svakako njih razumijemo iz riječi Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Jedna od njih ili prva po ovom našem redoslijedu jeste da je stid osobina u koju su pozivali svi Allahovi poslanici alejhi salatu vesselam svoj narod. Pa su ljudi o tome govorili i to prenosili s koljena na koljeno. I tako se bilježi da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Inne mimma edreke nasu min kalami nubuwati al-ula." Ono što su ljudi zapamtili od prvih poslanstava, to jest od poslanika koji su ranije dolazili, su riječi idha lem testehi fasna mašet. Ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. Ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. Iz ove riječi poslanika alejhi salatu vesselam se razumije koliko je stid važan s jedne strane, a sa druge strane kolika je opasnost da osoba ostane bez stida. I kada osoba ostane bez stida, onda se nikako nije čuditi postupcima te osobe. Šta god da radi ta osoba, onda nije nikako čudo. Zato što kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. To nikako ne znači da insan kaže i pomisli i shvati da ako ja nemam stida, ja mogu da radim šta hoću. Jer je rekao poslanik alejhi salatu vesselam, ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. Nego se ovdje želi reći Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ako se osoba ne stidi, onda radi šta hoće, to jeste nije se nikako čuditi njenim postupcima. I to su naši stari ranije definisali u dvije riječi. Kažu: osoba koja nema obraza ili osoba kojoj svaka kapa paše. I ovo ste vi čuli od naših stari, da kažu za osobu koja nema stida, koja radi šta hoće i nema granica, kažu to je osoba kojoj svaka kapa odgovara. To je osoba koja nema nikako obraza. Pa ove riječi poslanika alejhi salatu vesselam nam ukazuju koliko je stid važan s jedne strane, a sa druge strane kolika je opasnost da čovjek ne do Allah izgubi, ili svakako žena, mi ovdje govorimo čovjek, a podrazumijeva se za jedno i za drugo, da izgubi stid. Isto tako na vrijednost stida ukazuje to što je Allah poslanik alejhi salatu vesselam bio posebno stidljiv. Tako se beleži ili prenosi od Ebu Saida radijallahu anhu da je rekao: poslanik alejhi salatu vesselam bio stidljiviji od djevojke koja boravi u zastrtom dijelu svoje kuće, to jeste zaštićenom posebnom dijelu svoje kuće. I kad mu nešto ne bi prijalo, ne bi mu bilo po volji, to bi se primijetilo na njegovom licu, alejhi salatu vesselam. Kaže poslanik, alejhi salatu vesselam, je bio stidljiviji
od djevojke koja boravi u posebnom dijelu svoje kuće, to jeste zbog svoga stida i čuvanja svoga morala, ta cura, ta djevojka boravi u posebnom dijelu svoje kuće kako bi se sačuvala od ljudskih pogleda ili eventualno oni koji imaju bolesna srca pa žele da nešto vide u tuđoj kući. I ona boravi na posebnom mjestu, udaljena od tih pogleda i bilo kakvih mogućnosti da je neko u kući vidi. Zato nije sramota da žena koja je pokrivena, a svakako je propisano da bude pokrivena na polju, a ne u svojoj kući, kada boravi u svojoj kući, zatvori prozore i da boravi na mjestu gdje neko neće vidjeti i da zatvori vrata od kuće, i to je sasvim normalno. Ima ljudi kojima je to čudno, pa kažu, zbog čega zatvaraš vrata u pola dana? Usred kuće, kaže, zatvaraš ta vrata. Ova naša su vrata cijeli život bila za sve ljude otvorena, a sad nam ti dolaziš i zatvaraš nam ova vrata i zatvaraš nam prozore. Ne razumijući koliko je važno da žena muslimanka čuva svoj moral i da čuva svoje tijelo od pogleda drugih ljudi. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kaže Ebu Said, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, bio stidljiviji od djevojke koja boravi u zaštićenom posebnom dijelu svoje kuće. Kažu komentatori Kur'ana, nekada je sama nego kada neko kod nje uđe. Kako bi se ponašala djevojka koja boravi u posebnom dijelu svoje kuće, čuva svoj moral, pazi na svoj stid i u tome trenutku neko kod nje uđe. Onda se tu pokaže vrhunac tog njenog stida. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam je stidljiviji od takve djevojke u takvom halu. Iz ovoga se razumije, pored toga da je poslanik alejhi salatu vesselam bio posebno stidljiv, razumije se druga velika korista, to je navođenje primjera kada je u pitanju stid djevojkama. I ovdje se navodi primjer i upoređuje se taj stid poslanika alejhi salam sa stidom djevojke, što bi u osnovi trebalo da bude normalno. Međutim, ako mi smo mi u vremenu u kojem mi živimo uporedili stid djevojaka koji imaju 15 godina, 16, 17, 18, 19, da ne govorimo o ženama i tako dalje, ali ovdje se djevojke spominju, kada bismo mi upoređivali današnji stid djevojaka tih godina, sa čim bi mogli da uporedimo? I šta bi mogli od toga da izdvojimo? Ima izuzetaka svakako. Međutim, većina, šta bi mogao sa većinom da uporediš? Šta? Da uporediš djevojku sa čim da uporediš? Danas djevojke izlaze razgoličene. Danas djevojke izlaze u nikakvom halu i stanju kad je u pitanju odjevanje. Danas djevojke ne poštuju svoje roditelje. Danas djevojke javno sa momcima hodaju i pred tuđim kućama stoje. Bezobrazluk je do te mjere da čovjek u svoju kuću nekada ne može da uđe. Od tog bezobrazluka. Sa čime da uporediš danas? Sa čime? A ovdje kaže Ebu Said, poslanik alejhi salam, stidljivi od takve djevojke. I šta je sebeb tome? Sebeb je tome zbog toga što se nema stida. Krivi tome su najviše roditelji, ponajviše otac. A nakon toga i majka. Jer je otac odgovoran za cijelu porodicu. Majka je odgovorna za kuću, ono što je vezano za djecu također. A otac i za suprugu svoju i za svoju djecu. I zbog toga će biti pitan na sudnjem danu zbog svoje supruge i svoje djece. I oni su krivi zbog toga. I najviše očevi su krivi zbog toga. Zbog toga što očevi svojim rukama svoju djecu bacaju u propast. Oni im sami kupuju ono što ne treba da im kupe. Oni sami odjevaju na takav način. I oni na taj način podstiču da oni to oblače i da se tako ponašaju. I da je sasvim normalno sada ovdje u ome gradu da cura dovede, da dovede dečka u svoj kući. I to je musibet. I to je katastrofa. I protiv toga mora glas da se podigne. I najgore je što se to normalizuje. Najgore što je to normalno. To nikad ovdje nije bilo normalno. Nikad to ovdje nije bilo normalno.
Ranije su momci odlazili van pazara da čine nemoral. Sad više ne odlaze jer nemaju potrebe. Sad to rade gdje stignu. A ranije su odlazili zbog toga što osjećali grižu savjest. Može i neko vidjeti. Može neko vidjeti njegovo auto. Može mu zapamtiti tablice. Pa bolje da izađem odavde, dođem neko drugo mjesto gdje me ljudi ne poznaju, svakako na Allaha zaboravljajući, jer njega tu u osnovi ne interesuje da li ga Allah vidi ili ga ne vidi. Međutim, sad više za to nema potrebe. Zbog čega? Zbog toga što je nemoral normalan. I zbog toga što je to normalno da cura dovede dečka u svoju kuću. Jer to bude sasvim normalno i svi mi treba da se smijemo i da nam bude to normalno. To je katastrofa. I to je musibet. I od toga će svi u nas glava da zaboli, sigurno. Jer kad tvoje dijete to vidi, svejedno muško ili žensko, a njemu to bude normalno, onda će i on ili ona da uradi isto. Bez ikakve sumnje. Zato je izuzetno važan emr bil ma'ruf u nehi anil munkar. Pozivanje dobro i odvraćanje od zla, a ne teranje hatara. Da mi se ne naljuti taj, da mi se ne naljuti ovaj. Kako će shvatiti ovaj, kako će shvatiti onaj. Baš me briga kako će ko da shvati. I uopće me to ne interesuje kako će ko da shvati. To su božanski propisi i musibeti koji se dešavaju u gradu i narodu gdje ti živiš. I onda ako što prije podigneš glas i pokušaš da to umanjiš, tebi će biti bolje. A ako to ostaviš, onda je pitanje vremena kad ćeš ti da upadneš, kad ćeš ti da upadneš u taj musibet. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam je bio izuzetno stidljiv, alejhi salatu vesselam. I mnogo je primjera u njegovom životopisu gdje dolazi do izražaja ta njegova stid, alejhi salatu vesselam. I također jedan od primjera jeste na Isra'ul Mi'rađu, kada mu je Allah dželle veala propisao 50 namaza i nakon toga ga Musa alejhi salatu vesselam savjetovao da moli Allaha da smanji, on je molio Allaha sve dok nije došlo do 5. I ponovo ga Musa alejhiselam savjetuje da moli Allaha dželle veala da mu smanji, kaže ja se stidim. Stid me da tražim od Allaha više. I onda je ostalo da bude 5 vakata namaza. I mnogo drugih primjera kad je u pitanju poslanik alejhiselam. Zatim njegovi drugovi, ashabi, te najbolje generacije alejhimussalatu vesselam, od njih izdvajava posebno Osmana radijallahu anhu, koji je bio posebno stidljiv i nikomu zbog toga nije pregovorio. I to nikako nije bilo sramota, nego kada se on spominje i o njemu govori, to se ističe. Ko vrlina, posebnost Osmana radijallahu anhu. Pa se bileže od Aiše radijallahu anha da je rekla jedne prilike je Ebu Bekr tražio dozvol da uđe kod poslanika alejhi salatu vesselam, a on je ležao na mojoj posteli pokriven mojim ogrtačem. Pa mu je dozvolio poslanik alejhi salatu vesselam, zatim je ušao Ebu Bekr i tražio je nešto od poslanika alejhi salatu vesselam. Poslanik alejhi salatu vesselam mu je udovolio, riješio je tu njegovu potrebu, pa je Ebu Bekr izašao, a poslanik je ostao u istom položaju, alejhi salatu vesselam. Nije se ispravljao, niti sjedio, već u ležećem položaju. Zatim je, kaže Aisha, došao Omer radijallahu anhu i tražio dozvolu da uđe kod poslanika alejhi salatu vesselam, pa mu je dozvolio. I ostao je u ležećem položaju, tražio je nešto od poslanika alejhi salatu vesselam, on mu je riješio tu njegovu potrebu, zatim je Omer izašao. Nakon toga je tražio Osman dozvolu da uđe. I kaže, kada je on tražio dozvolu radijallahu anhu da uđe, poslanik alejhi salatu vesselam je sjeo i rekao, a iši uzmi ovu svoju odjeću, to jeste taj tvoj ogrtač. Pa je ušao Osman radijallahu anhu, tražio je nešto od poslanika alejhi salatu vesselam, poslanik alejhi salatu vesselam je riješio tu njegovu potrebu i Osman radijallahu anhu je izašao iz kuće. Zatim ga upita Aisha, kaže, Allahu poslaniče, nisi se spremao za Ebu Bekra i Omera kao što se spremao za Osman. To jeste, nisi dočekao u ležećem položaju, ogrnut mojim ogratačem. Nisi spremao za njih kao što se za Osmana radijallahu anhu. Pa reče poslanik alejhi salatu vesselam, Osman je jako stidljiv čovjek. I kaže, bojao sam se da mi zbog mog položaja, to jeste tog ležećeg, ne iznese svoj problem i tu svoju potrebu. Jer kad ga vidi u takvom halu, u stanju da leži, a stidljiv, onda ga je strah da mu nešto ne dosadi. I možda će pomisliti poslanik alejhi salatu vesselam odmara
da ga sada ja ne zamaram sa nekim svojim potrebama. Kaže, on je stidljiv, pa sam se pobojao, kaže poslanik alejhis salam, da ne iznese ta svoj problem, tu svoju potrebu. U drugoj predaji se spominje da je rekao poslanik alejhis salam, zar da se ne stidim pred čovjekom pred kojim se meleci stide. Iz ovog događaja se razumije mnogo koristi. Jedno od tih koristi jeste stid od ljudi. Stid od ljudi. Da čovjek ima stid od ljudi. Da žena ima stid od ljudi. Da cura ima stid od ljudi. To je izuzetno važno da se ima stid od ljudi. Jer to sprečava osobu od mnogih grijeha. I mi smo svi toga svjedoci. Koliko puta zbog stida od ljudi se čovjek sačuva grijeha. Zato je izuzetno važno da ima taj stid. I trebamo se malo ugledati na ove naše prijašnje generacije, ove stare generacije, koje su maksimalno o tome vodili računa i bilo ih je stid od drugih po mnogim pitanjima. I pratite malo ove starije kad govore u govoru i pratite, kad govore određene stvari, pa spominju bolesti, ruke, noge, sve jedno. Svaki put zabolelo me sa izvinjenjem. Zabolelo me ruka sa izvinjenjem. Bio sam u kupatilo sa izvinjenjem. Ta i ta žena ne u drugom je stanju, nego noseća. Ta i ta žena noseća. Ne u drugom je stanju. A kamo li da se koriste neki drugi izrazi? Maksimalno su se pazili u govoru. Maksimalno. Da ne izgovori bilo koju riječ koju neko može da protumači vulgarnom ili bestidnom. Međutim, kada su novije generacije u pitanju, onda se ne gleda na koji način se to objašnjava. Zbog toga tada u njihovom vremenu kada su oni živeli je bilo mnogo manje nemorala nego što to sada ima. Ako bi se desilo da neko počini nemoral, to se pamtilo i prepričavalo. I toga je malo bilo i to je rijetko bilo. Za razliku u vremenu u kojem mi živimo, gdje je toga mnogo više. Zašto? Zato što se nema između ostalog ni stida od ljudi. Od Allaha svakako se nema, ali kada se izgubi još stid od ljudi, onda je to katastrofa. Naredna korist koja se razumije iz ovog događaja jeste da nekada stid može biti uzrok da čovjek ne traži neku svoju potrebu od nekoga. Isto tako se dešavalo ovim našim starim generacijama. Stid od nekoga ga sprečava da ne traži, primjera radi, dug, da ne traži nešto. Steže se, muči se, nema elementarno što mu je potrebno. Ali treba mu i trebao bi da zadužiti. Nema novca, ali stid. Neće. I takvih primjera isto ima koliko god hoćete. Dok za razliku ove nove generacije, Allah da popravi stanje, nemaju tih osobina u tim i sličnim stvarima. Naredna korist jeste da je Osman radijallahu anhu bio mnogo stidljiv radijallahu anhu do te mjere da su ga se stidjeli i meleci. I posljednja korist iz ovog događaja jeste da čovjek mora da uzme u obzir kada zna da je neka osoba stidljiva. Danas, kako vrijeme prolazi, je sramota da se čovjek stidi. I žensko, kamoli muško. I onda nekada u nekim grubima se tjera cirkus takvim ljudima. Ako je stidljiv, cirkus se sa njima tjera. Međutim, ovdje poslanik alejhis salam uzima u obzir to što je Osman stidljiv. Uzima u obzir i sjedi i dočeka ga na takav način, jer zna da je on stidljiv i to će na njega da utiče. Pa je izuzetno važno da se uzme u obzir kad znamo da je neka osoba stidljiva. Zatim, prelijep primjer. Ovaj primjer prijašnji od Osmana radijallahu anhu je uopćen, je posebno kada su u pitanju muslimanje. Sada drugi primjer, primjer jedne muslimanke koja treba da je uzor svim muslimankama, koja je živjela u vrijeme poslanika alejhis salam, inače je bila crnkinja, pa se prenosi od Ata ibn Abi Rabaha da je rekao mi je Ibn Abbas, poslanikova miđić alejhis salam, kaže, rekao mi Ibn Abbas, hoćeš li da ti pokažem ženu koja je od stanovnika dženneta?
hoćeš li da ti pokažem ženu koja je od stanovnika dženneta? Pa je rekao svakako da hoću. Zatim reče Ibn Abbas, došla je ova žena crnkinja kod poslanika alejhi salatu vesselam i rekla mu, ja imam padavicu. Ja imam padavicu. I kaže, kada padnem, otkrivam se. Pa moli Allaha za mene. Moli Allaha, drugim riječima, da mi izliječi od te bolesti. Imam padavicu. Kada padam, otkrivam se. Moli Allaha da mi izliječi. Jer ona znala da je poslanikova dova, alejhi salatu vesselam, kabul. Pa i kaže poslanik, alejhi salatu vesselam, ako želiš da se strpiš, pripada ti džennet. Ako želiš da molim Allaha za tebe, ja ću moliti. Ako želiš da se strpiš na toj bolesti, takvom halu, tebi pripada džennet. Ako želiš, ja ću moliti Allaha za tebe. Pa reče ova žena, strpeću se. A ti moli Allaha da se ne otkriva. Strpeću se. A ti moli Allaha da se ne otkriva. Pogledajte ovaj primjer. Žena bolesna. Bolesna. Pokrivena, pada zbog te bolesti. A brine da ih se ne otkrije neki dio tijela. Brine da ih se ne otkrije neki dio tijela. A bolesna. A kakav je naš hal i kakav je hal današnje muslimanki? Danas se veliki broj muslimanki utrkuje da se otkrije. Utrkuje se da se otkriju. Jedva čekaju da im neko vidi neki dio tijela. Jedva čekaju. I zbog toga jedva čekaju svadbe. Jedva čekaju mjesta gdje mogu da se otkriju. Što više da se otkriju. Bez ikakvog stida i srama. A pogledajte ova muslimanka ovdje. Pokrivena, bolesna. Kaže poslanik alejhi salam, ako se strpiš, pripada ti džennet. Ako hoćeš da se strpiš, tebi pripada džennet. Ako hoćeš, molit ću Allah, kaže, strpeću se. Hoću džennet, ostaje da bude bolesna. A kaže, ti moli Allah da se ne otkrijem. Ti moli Allah da se ne otkrijem. Pogledajte kolika želja za pokrivanjem tijela. Pogledajte kolika je to želja. Normalno, u ome vremenu u kojem mi živimo, to ne može da se opojmi. Ne može insan da opojmi toliku želju neke muslimanke za pokrivanje. Zbog toga što se živi u takvom halu i takvom vaktu gdje je to sasvim normalno. I oni koji nisu takvi, oni su garibi, miskini. Mora da se bori sa sobom. I čak je počelo to da utiče i na one koje su pokrivene, koje se Allaha boje, subhanahu wa ta'ala. Pa vidi, jedna se otkrije onako, druga se otkrije onako, ona otiđe na svadbu, jer sad nova moda, pa i one koji su se pokrile isto tako odlaze po svadbama, što je veliki musibet i katastrofa. I onda žena koja se Allaha boji dođu u iskušenju, fitnu. Kaže, eno je, može i ona, što ja ne bi mogla. Ona nosi onakvu boju haljine, što ja ne bi mogla. I ona je isto pokrivena. Ona odlazi tamo, što ja ne bi mogla, ili je to sasvim normalno. To nije normalno. I nikad neće biti normalno. Taman sve žene to radile, to nikad neće biti normalno. Kod normalnih ljudi, nikada to neće biti normalno. Međutim, osobe nisu svjesne uopšte posljedica. Kad se ti pojaviš na mjesto kao vjernik ili vjernica i kršiš Allahove propise, svi koji se budu za tobom u tome poveli, imaš njihov grije. Svi. Svi. Koji se povedu za tobom, kažu, taj i taj je tu, taj i taj skače, taj i taj igra, taj i taj igra, taj i taj pokrivena igra, ta i ta to i to radi, mogu i ja, kad i ona to radi, za svaku osobu koja se povede za tobom, imaš grijeh, a njoj svakako ili njemu se od grijeha ne umanjuje.
I ovo nikako ne znači da se kritikuju pokrivene, da se ostave one koji su otkrivene, taman posla. Nego je grije od Allaha subhanahu wa ta'ala jednak. Samo što oni koji više znaju imaju više grijeha. Jer znaju, imaju znanja. Zato musliman treba da zna, kad se vjere prihvatiš, prihvati se onako ko treba. Nemoj muzebzebine bejne zalike la ilaha ula o la ilaha ula. Ne odluči su između toga dvoga, neće ni ovima ni onima, ni tamo ni vamo. Ako se prihvatio, prihvati se ozbiljno. Ako se pokrila, pokri se ozbiljno. Pokrila si svoje tijelo. Ti si ga već pokrila, to tijelo. I zbog čega se ne pokriješ koje je Allah ostavio? Ako se već pokrilo onako ko treba, onako ko je Allah to propisao, šta će ti šminkanje? Šta će ti miris? Namiriši se pa izađi, zavodi ljude po ulicama. Kaže poslanik alejhi salatu wasalam, la tuhbelu sala, ne prima se namaz. Ženi koja se namiriše sve dok se ne vrati, dok se ne okupa od toga. Ne prima se namaz ženi koja se namiriše dok se ne vrati i okupa se od toga što namirisao. To su božanski propisi. Ti ne možeš da budeš musliman kako ti hoćeš. Ili možeš da budeš muslimanka kako ti hoćeš. Ili kako je adet i običaj. Kako ti komšiluk nalaže. Ne kako ti Allah naređuje. I tako treba da radiš, tako da se obhodiš. I da budeš ponosan što si odabran. I da Allahov hatar gledaš. Da ne gledaš hatar drugih ljudi. Vala reće, ovaj će mi reći to, onaj će mi reći to. Odo ja moram za njegov hatar. Gdje da mu se odazoveš? Da mu se odazoveš na svadbu. Gdje je katastrofa? Gdje je katastrofa? Gdje se Allahu širk čini? Allahu se širk čini. Jer se pevaju pesme u kojima ima i širka i kufra. I ljudi nesvjesno se di na svadbu i to ponavlja te riječi od pjevača ili pjevačice. I Allah učini nevjerstvo, a došao sa jecije možda. Sjecije otišao. I Allah učini nevjerstvo i tu sjedi. Pa je to sebe da se čini nemoral. Pa još ako se pije po tim svadbama. Sebe da se neko napije. Pa da prebije svoju ženu. Pa da razvede svoju ženu. Pa da se posvađa sa nekim muslimanom. Pa da napravi problem gazdi. Najviše musibeta tu ima. Najviše musibeta na tim mjestima ima. Najveći grijesi koje Allah dželle veala zabranio tu se nalaze. I onda vjednik tera nečiji hatar. Dobro, tera li on tvoj hatar? Kad taj neki rođak pravi svadbu, dođe li on tebe da pita, hođa, ti si mi taj i taj, Bogo ti što ti misliš, kako da ja ovo napravim, jer ja držim do tvojeg hatara. Drago mi je ti da mi dođeš. Ili ti si mi brat, ili ti si mi amidža, ti si mi amidžin sina, znam da si vjernik. Ja držim do tvojeg hatara. Kako da ja to napravim da ti mi dođeš, jer mi je stalo da mi ti... Pita li te ko to? Niko te to ne pita. Niko te ništa ne pita. Svako pravi kako želi. A kad vjernik pravi, onda je cijela procedura. Onda šta će reći ovaj, šta će reći onaj, daj saglasnost komšiluka, saglasnost rođaka, saglasnost petog, saglasnost devetog. I onda su to procedure da se to uradi. Zbog toga vjernik treba da zna da ulazi u Allahovu vjeru potpuno. O vjernici uđite u Allahovu vjeru potpuno. I muškarci i žene. Allahu se pokoravaju potpunosti. Onako kako Allah dželle veala to tebe traži. I znaj da gdje god javno činiš grije, a drugi se ljudi povedu u tome, da ćeš za to biti odgovoran kod Allah subhanahu wa ta'ala. A da ne govorimo o društvenim mrežama i o tim musibetima, gdje ljudi, gazda kuće, jedva čeka da reklamira svoju ženu. Gazda kuće, nađite jednu nanu, nađite danas jednu nanu koja će da se slika. I da je neko stavi negdje, nađite takvu danu. Osim miskinka ako ne zna. Pa neko slika krijući, onda djeca ova stavljaju gdje gotovo dođe.
Nađite jednu nanu koja hoće da se slika i da je neko stavi gdje god. Nema šanse. Šanse nema. Niti poznaje da valja Kur'an, niti poznaje da valja sunnet, niti je njoj šejh ta, niti šejh ova, niti ona pripada onome džematu, niti ovome džematu. Ništa toga ona ne zna. Ali zna da je to sramota. I da to ne valja. I da to ne treba. I ona to neće. Mi danas reklamiramo naše žene po društvenim mrežama. Mi ih reklamiramo. Šta mene briga gdje si ti sa tvojom ženom? Šta mene briga, voliš li ti tvoju ženu ili mrziš? Šta imam ja s tim? Ja ne mrzim ništa. Baš me briga za to. Ako ti je lijepo, tebi je lijepo. Ako ti ne valja, tebi ne valja. Ostavite stvari za svoju kuću. Ako voliš ženi da citiraš te stihove, onda rađi nekog pjesnika kojeg je Allah obdario, pa nek ti 100 stihova napiše. Ili 365. Pa svaki dan i po jedan citiraj. Ali u tvojoj kući. Slike, pa citati, pa ja ovo, pa ja ono, pa... Vjernici, vjernici. Vjernici. Nije čudo od drugih. I oni svakako ne treba, ali vjernicima je to sramota. To je nimet, blagodat od Allaha, koristi to svoje elementarne potrebe. Čuvaj svoj moral, čuvaj moral svoje supruge, čuvaj moral svoje djece. Čuvaj to. I onda se ljudi slikaju ovako, slikaju se onako. Sasvim normalno, jer nema niko da mu kaže, nemoj to. To nije dobro, jer će onda se naljuti. Čim mu kažeš nemoj to, to nije dobro, on će odmah da se naljuti. I misli ti mu želiš zlo, a ti mu želiš dobro, ali on ne zna. Zbog toga ne treba to koristiti u te svrhe. Koristi to ti je nimet, Allah ti dao blagodat od Allaha, koristi u hajli svrhe. Na taj način odgajaš i svoju djecu. Jer kad to tvoje dijete vidi, ono se odgaja da to valja i da to treba. A tvoje dijete dok staše nakon 5-10 godina, Allah zna još koliki će mu sibet biti. Allah zna koliki će mu sibet biti. I razlog tome jeste sve što nema ili umanjen u maloj mjeri el emru bil marufi wa nehyu anil munkar. Pozivanje dobro i odvraćanje od zla. Skoro da nema. Radi šta hoćeš, radim šta hoću. Gdje si, brate, kako si, šta ima? Evo, dobro, kako si ti? Sve dobro, sve zlatno, sve ekstra. Kaži mu riječ, pobeže od tebe. On tebi riječ, ti pobeže od njega. Traži neku ekipu koja će da ti govori po hataru i po meraku. I to je pogrešno. Nego, insan, muslimani, međusobno treba da se upozoravaju, da jedni drugim ukazuju, da jedni drugim ukazuju na greške, svakako sa namjerom i sa nijetom da se međusobno popravlja. Naredna vrijednost stida jeste da stid u kojoj god se stvari nađe, on je lepša. A u kojoj god se stvari nađe, besramnost u propasti je. Tako se pronosi da je poslanik ali sa salam rekao, ma kjanel haja u fišein illa zane. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u kojoj god stvari se stid nađe, on je ukras. U kojoj god stvari. U kojoj god se stvari nađe stid, on ukrasi tu stvar. I to ćete primijetiti i po sebi i po drugim. Šta god insan da radi, ako ima stida u tome, ta se stvar uljepša. A ako je bestidan, pa makar radio i najljepšu stvar, on je sa tom bestidnošću u propasti. Zato je izuzetno važno da se u svim stvarima, svakako ima izuzetaka, kao što kažu islamski učenjaci, kad je u pitanju traženje znanja, kad je u pitanju pitanje, da čovjek pita neko šarijatsko pitanje, smije u tome da se stidi ili da naređuje na dobro, da odvraća od zla, ili da kaže istinu, to su izuzetci gdje ne smije da se stidi, nego mora da kaže ono što je hak, ono što je istina. Ali mimo tih situacija u svemu je lijepo imati stida. Naredna stvar jeste da je stid dio imana, pa se prenosi da je poslanik alejhiselam prolazio pored jednog čovjeka koji je kritizirao svog brata, kritikovao svog brata. I u drugoj predi se spominje da mu je govorio, kaže, sti ti je naštetio, upropastio te sti. Pa mu kaže poslanik alejhiselam, pusti ga. Pusti ga, stidi od imana. Pusti ga, stavi ga.
stid je od imana. Zato muslimane treba da kritikuje svoga brata ako vidi da ima stid, pa makar to tebi djelovalo i previše. Ne treba da ga kritikuje. Pogotovo nemojte da kritikujete djecu. I veliki je musibet kad se obraćamo djeci i kažemo nemoj se stidet. Nemoj se stidet, ne treba da se stidiš. Od mali nogu ga učiš da ne treba se stidi, a ono obratno. Nemoj mu to govoriti. Nemoj govoriti, to nije sramota. Nemoj mu to govoriti. Nemoj mu to nikako govoriti. Pa ima ljudi koji su udaljeni od vjere, pa kaže, hajde malo zaigra, nemoj da se stida dijete, jadno, urođen je onaj stid, teško mu, katastrofa mu je to pred nekim, nemoj se stide, nemoj se stide, hajde malo zapeo, nemoj se stide, hajde obuči ono, dijete stid, neće, jednostavno ima ta urođeni, Allah ga počastio s tim, roditelj će da mu to oduzme. Allah ga počastio, dao mu čisto dijete, urođeni stid, roditelj će da mu taj stid upropasti. Hajde ti, nemoj stid, nemoj. To je pogrešno. Nego navikava djecu na stid. A kad odrastu, ako Bog da inšala, onda ih podučiti izuzecima. U tome ne treba da se stidiš, u tome ne treba da se stidiš, tako dalje. To su izuzeci neke posebne situacije. Međutim, u osnovi nikako nije dobro da se kritikuje onaj ko stida ima. Isto tako, na vrijednost ide ukazuje to što je osobina koju Allah voli. Pa se prenosi da je poslanik alejhis salam jedne prilike rekao jednom čovjeku, kaže, zaista ti imaš dvije osobine koje Allah voli. Pa čovjek upita, koje su to u Allahu poslaniće? Pa reče poslanik sallallahu alejhi ve sellem, stid i blagost. I to je osobina koju Allah subhanahu wa ta'ala voli. I to treba da je vjerniku najveća motivacija. Stidi se, zna da Allah subhanahu wa ta'ala, zna da Allah subhanahu wa ta'ala to voli. I na kraju ćemo spomenuti samo još jedan govor od Čabija, rahimehullahu ta'ala, da je rekao, kaže, ljudi su jedno vrijeme međusobno sarađivali na osnovu vjere, na osnovu bogobojaznosti. Osnova je to bila saradnje, bili su odgojeni i onda su tako sarađivali. Kaže, kada je ponestalo vjere, počeli su sarađivati na osnovu obećanja. Obećaj jedan drugom i na osnovu toga su sarađivali. Kaže, a kada je prestalo toga, onda su jedno vrijeme sarađivali na osnovu ljudskosti. Ono što bi reklo obraz. Ima obraz on, ima obraz ja i na osnovu toga sarađujemo, držimo, barem do toga. Kaže, kada je nastalo ljudskosti, sarađivali su na osnovu stida. Onda je ostao stid. Nema vjere, nema stidga. Kaže, a kada je, kaže, nestalo stida, onda su bili prepušteni strahu. Nema, kad nestane stida, onda nema sarađivanja više, katastrofa. I onda niko nikom ne vjeruje, jer nema nikakve osnove, nema vjere, nema obećanja, malo obraza, malo se ljudi drže do riječi i tako dalje. Nema stida, onda strah. Ne smiješ ni sa kim u ništa da uđeš. Kamo li da ti nešto obeća? I mi svi smo toga svjedoci. Da ti nečija riječ više ništa ne znači. Ništa ti više ne znači. Rekao sam ti nešto, rekao si mi nešto, može da bude, a ne mora da znači. Takav je hal i tako je stanje. Stida nema i zbog toga mi smo svi sad u strahu, svi su u grču. Hajde nešto da zajedno radimo, 10 puta istiharu klanjaš da vidiš hoće li ti Allah što obejaniti. Jer ne znaš, nešto si ti nešto dobar nego i zbog svoje štete koju možeš nekom da naneseš. Takav je hal i tako je stanje. Zbog toga molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari toga korisnog stida koji će nam biti sebe da činimo dobra djela, a odvraćati nas od loših djela. Allaha molim subhanahu wa ta'ala da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas na budućem svijetu. Da vas Allah nagradi za vaše prisustvo i za vaše slušanje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.